Poštovani gledatelji, dobrovečer i dobrodošli na Trg kralja Tomislava u samom središtu grada Zagreba. Pred nama je prvi koncert ovogodišnjeg festivala Zagreb Klasik, niza besplatnih koncerata klasične i jazz glazbe na otvorenome. Tema večerašnjeg koncerta, koji je dio ciklusa glazbe i grad u organizaciji Hrvatske radiotelevizije i grada Zagreba, raspad je Austro-Ugarskog carstva i 100. obljetnica završetka Prvog svjetskog rata. Sve će se to provlačiti kroz glazbe iz nekih od zemalja nastalih nakon toga na području Srednje Europe. Češke, Rumunjske, Mađarske, Austrije i Hrvatske. Iz jedne od njih dolazi nam i mladi češki maestro Jiří Roženj, koji, kao što ćete uskoro vidjeti, premda izgleda puno mlađe, ima već 27 godina. Prvi dio programa čine skladbe temeljene na plesnim ili rapsodičnim formama, a drugi su ulomci iz svima nam omiljene operete Šišmiš i Johana Strausa Sina u izvedbi vrhunskih pjevača, zbora HRT-a, zbora kantore Sancti Marci i simfonijskog orkestra HRT-a. Evo, kao što vidimo, mladi maestro Jiří prvi puta je u Hrvatskoj stigao dirigirati ovim koncertom u čast raspada Austro-Ugarske monarhije. Thank you.
Čehu Jiržiju Rozenu zasigurno su dobro poznati slavenski plesovi Antonijina Dvoržaka. Thank you.
Čuli smo prva dva stavka iz prvog sveska slavenskih plesova, opus 46 Antonjina Dvoržaka. Slijedi i hrvatska glazba, balet Licitarsko srce Krešimira Baranovića, Kolo. Thank you.
Stavan u trenutku negdje gdje dan susreće noć. Mladi maestro Jerži Rožen već pri prvom dolasku u Hrvatsku dobro vladao hrvatskim nacionalnim idiomom, kako smo mogli čuti u kolu iz baleta Licitarsko srce Krešimira Baranovića. Biće tijekom večeri još za njega takvih izazova na večerašnjem programu, a tema je i dalje nama raspad Austro-Ugarskog carstva, čija se 100. obljetnica ispunjava ove godine. U Austro-Ugarskoj bila je i Rumunjska, a kako je, osim plesna tema i rapsodija, slušamo drugu rumunjsku rapsodiju Đorđa Enescua. Thank you.
Nakon Rumunjske u drugoj rapsodiji Đorđe Enescu, opus 11. koju smo čuli pred kraj i solo violista Hrvoja Filipsa, nakratko ćemo tek po nastanku, no ne po nadahnuću, napustiti područje bivše Austro-Ugarske i svratiti malo do Španjolske. Ne brinite, brzo ćemo se vratiti u naš zadani okvir. Ljeto je tek pred nama, sutra je prvi dan, ali za neke to znači odmor, dok za ovog mladića Jana Tomića bit će vrlo uzbudljivo. Naime, u kolovozu ga očekuje nastup u polufinalu, a onda možda i u finalu Eurovizije mladih glazbenika koja se ove godine održava u Edinburgu. 12-godišnjeg je talentariranog glazbenika u velikoj konkurenciji izabrala stručna komisija u izravnom prijenosu koncerta ovoga ožujka upravo uz Simfonijski orkestar HRT-a u televizijskom studiju. Thank you.
mladi samoborac Jan Tominić ovoga ljeta, plasirat će se u samu završnicu natjecanja Eurovizije. Evo, ovo mu je profesor Tomislav Žužak uz skladatelja Palanovića, Dubravka Palanovića, čiju ćemo djelo uskoro čuti, no između nas očekuje još jedan slavenski ples. Vraćamo se naravno našoj glavnoj temi, a to je raspad Austro-Ugarskog carstva.
A nakon Češke ponovno se vraćamo kući domaćem stvaralaštvu. Posebno za ovaj koncert uz ideju zajedničkog nastupa i simfonijskog i tamburaškog orkestra HRT-a. HRT-ova je radna jedinica glazbeno uručila od 40-godišnjeg skladatelja Dubravka Palanovića novo djelo. Tako je nastao Drmež za čiju se praizvedbu sada simfonijskom orkestru pridružuju i tamburaši.
Bio je to drmež Dubravka Palanovića, djelo koje su združeni u jedno tijelo proizveli simfonijski i tamburaški orkestar HRT-a. A Čeh, dirigent Jiří Rožen, sada prvi put, kao što rekao, smo stigao u Hrvatsku i vjerojatno se prvi put i susreo s tamburicom kao instrumentom, jer Češka ne zna za to glazbolo, tipično ipak za južne Slavene. No sada odlazimo u Mađarsku, može reći točnije Slovačku, plesov iz Galante. Thank you.
Evo, s plesove iz Galante, Zoltana Kodaja, naš redatelj nam je malo približio i mjesec ovdje uz ovaj predivan prizor na Zagrebačkom Tomislavcu, uz naš simfonijski orkestar HRT-a i njegova gosta iz Češke. Vraćamo se posljednjem bloku Dvoržakovih slavenskih plesova, koje inače čine crvenu nit ovog programa. Nastaju i neke slike ovog uistinu povijesnog prizora prve večeri festivala Zagreb Klasik na Zagrebačkom Tomislavcu. Mladi dirigent iz Češke, Jiří, rođen u Pragu. Thank you.
slalomskim plesovima Skočna i Furjant, broj 7 i 8 iz ciklusa 46 Antonjina Dvoržaka, završio je prvi i veći dio večerašnjeg programa posvećenog plesu i rapsodiji, a sve u okviru prisjećanja na bivše carstvo kojim smo i mi nekoć pripadali. Naravno, riječ je o Austro-Ugarskoj monarhiji koja se raspala prije točno 100 godina, 3. studenog 1918. pri potpisivanju primirja u Vili Đusti, nedaleko od Padove. Nastavak programa vodi nas u samo središte tog bivšeg carstva, u njegovu prijestolnicu Beč. Za njega su naravno tipični balovi koji njeguju tradiciju 19. stoljeća i plesove obitelji Strauss, poglavito njezina najplodnijeg izdanka Johana Strausa sina. Glavni je kulturni događaj doći u Beč i odmah otići u komičnu operu na operetu Šišmiš, koja se u Zagrebu tradicionalno izvodi uoči nove godine. Nakon niza godina što je tu tradiciju imalo gradsko kazalište Komedija godine 2010. premijerno je Šišmiša uprizorilo Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu. Bilo je to u hrvatskom prepjevu, kako se to i prethodno godinama izvodilo u komediji. A tada je za izvedbu glavnog muškog lika Eisensteina pozvan upravo slavonski tenor Krešimir Spicer, koji djeluje u inozemstvu, u Parizu, u Amsterdamu, na svjetskim opernim pozornicama, poglavito za barokne opere ga traže. On je zato i večeras s nama ovdje, a pridružuju mu se sopranistice Martina Zadro i Ivana Lazar. Oh!
Dieser Anstand so manierlich, diese Teile fein und zierlich, und dein Füßchen, das mit Küsschen glühend man bedecken sollt, wenn sie sicher labendont. Im Arreste, amüsate sich aufs Beste, denkt ans Küssen, statt ans Küssen, warte nur, du böse Wicht, du entgehst der Strafe nicht, du entgehst der Strafe nicht. Vielleicht in Essen schrieben ist voller Zauber mit. Willst du mir nicht die Maske heben, die dein Antlitz mir verhüllt? Nein, mein schöner Herr, ich bitte, nicht verwegen, nicht berührt, denn es heißt die gute Sitte, dass man Masken respektiert. Wer girret, kokettiert, wer schmachtet, ich fixiert, lass doch sehen, ob es geht, ob sie wieder steht. Wie kann man sehen, wer aus ihnen, wie schwer noch gesehen, ob sie wieder steht, ob sie können wir gleich sehen. Seh ich mich
eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, neun. Nein, das kann nicht sein, denn nach den sieben kommt er sie hat. Sie haben mich ganz verwirrt gemacht, wir wollen wechseln. Wechseln? Wie? Den Schlag des Herzens in See und durch das Tick-Tock ihrer Uhr. Ich biet auf fünf Minuten nur. Jetzt sind es alle mit der Marquis. Bin schon dabei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
za našeg Eisensteina i za našu Rozalindu ovdje na Zagrebačkom Tomislavcu u ulomcima iz operete Šišmiš. Thank you.
sjajna. Martina je već godinama, premda Zagrepčanka, prvakinja Ljubljanske opere. Čuli smo je u ariji Rosalinde iz operete Šišmiš Johana Strausa sina. Martina Zadro, naša sopranistica proslavljena. Na scenu se vraćaju naši ostali gosti, Krešimir Špiceri i Ivana Lazar. Der Wünsch in schnell der Zelle, tra-la-la-la-la-la-la, auf ihr kommt die Quelle, tra-la-la-la-la-la. Zum Netzen seine Lippen muss viel und oft erbieten und um sich auf den Blasen rollen auf die Nase. Schloss an, Schloss an und will dich dem Vereine, dem König aller Beine, mit dem König aller Beine. Die Meier sind nicht an der Kante, an der Kante sind da Jumel, Tisch und Kanya, der aus der See gekannt. Die Meier sind nicht an der Kante, an der Kante sind da Jumel, Tisch und Kanya, der aus der See gekannt.
Osjećamo se kao da je Silvestrovo, a ne tek polovica godine. No i ne treba nam nikakav poseban povod, uživamo u svevremenim melodijama i ritmovima operete Šišmiš i Johana Strausa sina. U zbor Hrvatske radiotelevizije nastupili su i pjevači Zagrebačke crkve Svetog Marka, Cantore Sancti Marci, a pojedine solističke uloge interpretirali su tenor Krešimir Špicer kao Eisenstein, te sopranistice Martina Zadro i Ivana Lazar kao Rosalinda i Adela. Pred simfonijskim orkestrom Hrvatske radiotelevizije u glumcima iz operete dirigirao je gost iz Češke, 27-godišnji maestro Jerži Rožen. Kao što vidite, na Tomislavcu je uistinu opuštena i razdragana atmosfera. Naime, ideja otvorenih koncerata besplatnih proizišla je iz potrebe vodstva HRT-a da se i Hrvatska pridruži Svjetskom danu glazbe i obilježi ga vrhunskom glazbom dostupnom svima. U suradnji s gradom Zagrebom, tako je prije 5 godina pokrenut koncertni diptih Glazba i grad, koji je naknadno proširen na glazbeni festival u kojemu sudjeluju sve glazbene institucije grada Zagreba, te se stoga zove Zagreb Klasik. Niz su večeras otvorili čak 3 od 4 HRT-ova ansambla, bili su to zbor, te simfonijski i tamburaški orkestar. A sutra na ovom istom podiju nastupa jazz orkestar HRT-a točno na Svjetski dan glazbe, na prvi dan ljeta. Da se vratimo malo na Šišmiš i da podsjetimo na radnju. Grof Eisenstein osuđen je na zatvor zbog vrijeđanja službene osobe, no prije toga odlazi na zamaskirani ples kod grofa Orlovskog, što zataji svoje supruzi. No i ona se maskira i odlazi na bal grofe, predstavljajući se kao markiz Renar udvara, ne prepoznajući je, a sve pred očima uzvanika koji se pritom dobro zabavljaju. Na kraju svi zaključe da je za sve kriv šampanjac. Za kraj ove večeri ponovit će se još jedan uomak iz operete Šišmiš. Thank you.
zaista nas je tek zavarao na početku. Činilo se kao da će zaviriti ponovno u partituru operete Šišmiš, no vratio se naravno Čeh Jiří Rožen umjesto Šišmiša ponovno na slavenske plesove očito omiljenog mu Antonina Dvoržaka. Da je Pražanin počeo studirati dirigiranje u Pragu, a nastavio u Salzburgu, Hamburgu, Cirihu i na posjetku se skrasio u Škotskoj, najprije na Kraljevskom konzervatoriju u Glasgow, gdje je završila barem njegova faza školovanja, ova formalna, a nakon toga bio godinama asistent dirigentima Tomasu Dausgordu i Donaldu Ranikosu u Škotskom simfonijskom orkestru BBC-a. Evo i slika, ova ulje na platnu je završila, a tako je ovaj prvi koncert ovogodišnjeg festivala Zagreb Klasik. Hvala vam na pozornosti i ugodna večer uz treći program Hrvatske televizije.